U sezoni 1966-67 Sarajevo je osvojilo prvu titulu prvaka Jugoslavije. Nakon eliminacije Olimpijakosa Nikozije, žrijeb je odlučio da će ekipa Sarajeva u četvrtfinalu Kupa šampiona za protivnika imati prvaka engleske ekipu Manchester Uniteda. Na današnji dan, 15. novembra 1967. godine, na stadionu Koševo ekipa Sarajeva igrala prvu utakmicu Manchester Unitedu. 40.000 gledalaca nisu imali priliku da vide golove, ali mnogi pamte nezaboravnu atmosferu i brojne prilike igrača Sarajeva. Želim da kažem da je to bila fantastična utakmica, stadion bio prepun, mi smo igrali izvanredno zaista i oni i dan danas kažu da smo i mi bili najveći protivnik do sada u svim ovim takmičenjima kada su osvajali svjetska prvenstvo, odnosno evropsko, pa onda kasnije razigravali svjetsko. Imali smo nesreću u toj utakmici da nam se povrijedio igrač Broško Predanović, koji je u to vrijeme bio dobar igrač, i mi smo igrali sa 10 igrača. Međutim, 15 dana poslije toga igrali smo sa Manchesterom u Engleskoj. Tada smo isto imali jednu nesreću da je meni sudija poslije jednog bezazrenog starta nad Georgeom Westom pokazao da moram ići u slačionicu. Međutim, moji drugovi su to protestovali, međutim sudija je bio uporan i ja sam morao napustiti igralište i ostali smo sa 10 igrača. U revanšu na Old Traffordu ekipa Uniteda, predvođena jednim od najboljih fudbalera svih vremena Georgeom Westom, slavila je sa 2-1. Gol utjehe za Sarajevo je postigao Delalić. Ovom pobjedom United se plasirao u četvrtfinale, te kasnije i osvojio Kup šampiona.